Srpski takmičari imali su vrlo uspešan prvi nastup u sezoni proteklog vikenda u sportskom centru Matka na reci Treska u Skoplju, koji su okončali osvajanjem 6 medalja, 2 zlatne, 3 srebrne i 1 bronzom. Sreten Biljić triumfovao je u K1, izvezavši stazu za 45,1 sekundu, dok su naše predstavnice u kategoriji C1 bile uspešne sa 2 medalje. Olja Lazarević osvojila je srebro, dok je bronza pripala Milici Kostov. U kategoriji C2 Ogden Dimitrijević i Pavle Zdravković osvojili su srebro, a u srpskom derbiju u kategoriji C2 za žene triumfovale su Milica Kostov i Kristina Petrović ispred sestara Olje i Maje Lazarević. Prvi evropski kup u Makedoniji bio je prvo izborno takmičenje za sastav reprezentacije Srbije u Spustu. Naredno izborno takmičenje potencijalni reprezentativci imaće već 15. aprila u Magliču. Poslednja treća provera za kandidate za sastav reprezentacije biće veslana na drugom EK evropskom kupu u Banja Luci 22. aprila.